da Lego kockice nisu samo igračka, već da mogu imati praktičnu primjenu i tu u medicini, pokazali su učenici 4. razreda jedne osnovne škole iz Jagodine, Tamara i Aleksej. Kako priča Tamara, robot daje injekcije i vakcine kada su bolnice pune i nema slobodnog osoblja, a pacijent samo treba da stavi ruku u njega, dok se ostalo odradi automatski uz pomoć senzora. Dok smo smišljali ideje kako ćemo da napravimo robota, ja i moj drug Aleksej smo na pauzi napravili neke dve kandže i onda je mom drugu palo na pamet zašto da ne napravimo te kandže kako se zatvore i onda prime vakcinu. I onda smo počeli to da pravimo i pravimo druge časove i sve i došli smo dovde. Ovo je prvi put da Jagodinci učestvuju u Lego takmičenju, a uz robota za vakcinisanje drugi mlađi tim predstavio je i mašinu za raščišćavanje terena od zmija, kaže njihov nastavnik Momčilo Živić. Uz mlađe tu su i dva tima koja se takmiče u starijoj uzrasnoj kategoriji, a po rečima nastavnika deca su oduševljena takmičenjem. Ovo je prvo Lego takmičenje na koje nastupamo. Inače, u školi imamo već i predmet dodatnu nastavu gde se deca bave robotikom. Privatna škola je sama organizovala svoje setove, kupila, gde deca vežbaju i ujedno se raduju i, kako da kažem, vole da rade na tome. Ovo takmičenje mi je dobro došlo. Učešće je ove godine prijavila 41 ekipa, što je više od 100 dece mahom iz Vojvodine, koji su podeljeni u 4 uzrasne kategorije. Najmlađi do 10 godina starosti, dok su seniori, odnosno najstariji, do 19 godina, objašnjava koordinator Lego takmičenja za Srbiju Žolt Namestovski. Top tema ove godine je roboti oko nas, znači ili roboti oko kuće ili roboti u zdravstvu, pa znači imaju razno razne priče vezano za takmičenje. Znači ova nam je najmanja kategorija, tu deca imaju mogućnost da uhvate robot i da premeštaju znači robot, pošto su oni najmlađi. Tu uglavnom tabletima upravljaju robot, a ove veće kategorije već oni stavljaju na sto robot, pa robot mora da donosi odluke. Svetsko takmičenje u programiranju robota sačinjenih od Lego kockica održava se već 10 godina, a ovo je treći put da učestvuje i Srbija.